Pa dakle, ja mislim da je zaista izuzetno važna činjenica da je ovdje u Lukavcu jedan, ja bih rekao, pionirski projekat krenuo Ujedinjene ljevice, gdje su političke partije na lokalnom nivou, Socijaldemokratska partija, Demokratska fronta i Socijaldemokratska unija odlučile da zajedno podrže jednog nezavisnog kandidata, čovjeka koji nije pripadnik nijedne političke partije. Mislim da je to putokaz koji treba da bude za cijelu Bosnu i Hercegovinu, za ljevicu, i da 3. oktobra praktično pobjedom u Lukavcu nezavisnog kandidata, čovjeka kandidata Ujedinjene ljevice Edina Delića, osim što Lukavac dobija, čovjeka koji će biti načelnik za sve građane Lukavca, bez obzira koje političkoj partiji pripadaju i kako se zovu, dobija i Bosna i Hercegovina na način da pokazuje se da ima šansu Bosna i Hercegovina i da je to putokaz ljevici za pripremu za izbore 2018. godine, jer ja mislim da Bosna i Hercegovina ne može opstati. Ne postoji ovakva Bosna i Hercegovina bez jednog od konstitutivnih naroda. A ovako podijeljeni i posvađani narodi, svako u svom mataru, ne vode i neće osigurati opstanak Bosne i Hercegovine. Zbog toga ja se ne libim poručiti da moramo čuvati u Bosni i Hercegovini bratstvo, jedinstvo Bošnjaka i Srba i Hrvata, i da nam niko ne treba držati lekciju iz patriotizma i zaštite Bosne i Hercegovine, pogotovo ne SDA i njen lider, jer ni jedna druga politička partija osim SDP-a nema u svojim redovima Bošnjaka, Srbina i Hrvata, zlatne ljiljane ljude koji su u prošlom ratu pokazali kako se voli zemlje i kako se brani. Drugo pitanje je bilo, prije 2 godine u Lukavcu na skupu SDP-a je predsjednik bio Zlatko Lagundžija. Dvorana je bila poluprazna. Da li je ovo znak da je sa promjenama unutar socijaldemokratske partije očekujemo nešto novo? Nije to do Zlatka Lagundžije ni Nermina Nikšića. Nisu danas građani došli da podrže Nermina Nikšića. Danas su građani došli da podrže Ujedinjenu ljevicu, da podrže kandidata za gradonačelnika. Ali sasvim izvjesno da je u ovih protekle 2 godine da su veći građani shvatili u stvari kakva je razlika kad imamo vlast u kojoj je SDP i kad imamo vlast u kojoj nije Socijaldemokratska partija. Već 2 godine je proteklo aktualne vlasti koja nam nudi samo nacionalizam, podjele, mržnju, strah, koji se dogovaraju da se dogovore i koji nakon propale 2 godine kažu je samo što nije krenuo spektakl od reformi, sad ćemo mi početi praviti autoput smo pravili do sad i da je ostao SDP, evo sad to prvi put kaže, mi bi za 2 godine napravili još 80 km, dakle već bi bilo završeno nekih 30-40 km novog autoputa. Danas, nažalost, imamo situaciju da nije ni jedna lopata zakopana. Danas u ovom mjestu će biti penzije podijeljene na vrijeme zato što su izbori. Kad će biti sljedeći mjesec iza toga, vidjet ćemo. A da ne pričamo o tome da su s nama penzioneri potpisivali sporazum o povećanju penzija, a s ovima potpisuju, možete misliti da će se penzije isplaćivati. Pa valjda je to nešto o čemu se ne treba potpisivati sporazum, da je to zakonska obaveza svake vlade i svake vlasti.